Općina Cazin jedna je od 25 bosansko-hercegovačkih općina koje učestvuju u treninzima u okviru projekta Delter koji je finansiran od Evropske unije. Radi se o treninzima koje održavaju eksperti iz oblasti energetske efikasnosti, a obuhvataju brojne različite teme o obnovljivim izvorima energije. Na trodnevnom treningu koji je danas počeo u hotelu Kostelski Buk, učesnicima se obratio i načelnik općine Cazin Nermino Grešević. Naravno, iz ugla gledanja nas, lokalne zajednice, nas interesiraju u prvi mah, naravno, javni prostori od naših objekata, javni školskih objekata, dvorana i tako dalje, ali i u perspektivi promoviranje ovog sektora i ovih pitanja energetske efikasnosti i unutar privrede kao i šire javnosti, odnosno građana. Znači, pitanje energetske efikasnosti je nešto s čime ćemo se baviti u buduće i to je pitanje koje će imati značajnu ulogu. Po riječima Amile Saleš, PR-a projekta, općina Cazin jedan je od svjetlih primjera kada je u pitanju shvatanje i realizacija projekata energetske efikasnosti. Ona naglašava da u okviru treninga učesnici uče jedni od drugih, umrežavaju se i spremaju za provođenje zakona koje nameće Evropska unija. Izdvajaju se tu već opštine i općine koje su tu onako korak već ispred. U tom svemu iskorišću ovu priliku da pohvalim i opštinu Cazin, koja je zaista pokazala da je ne samo Delter projekat shvatila ozbiljno i sve ono što on nudi, nego da je itekako svjesna značaja edukacije opštinskih službenika, informisanja, prave informacije gdje je naći i kako je iskoristiti u krajnjem slučaju. Službenici iz općina Cazin, Bihać, Banja Luka, Laktaši, Srbac, Gračanica, Travnik i Zenica na trodnevnom će treningu imati priliku nadograditi svoja znanja o energetskoj efikasnosti i potencijalima koje mogu iskoristiti. U tu svrhu predavači i treneri priredili su bogat program. Kao i na dosadašnjim treninzima bavimo se izgradnjom kapaciteta općinskih službenika, znači stalno zaposlenih u općinama, što je cilj ovog Delter projekta da općine kao osnovni nosioci razvoja budu uključeni u projekte za mjere, u projekte poboljšanja mjera energetske efikasnosti. Znači, danas, kao i prošli put, pažnju posvećujemo podizanju svijesti, vrijednosti energije. U tehničkom dijelu obratit ćemo pažnju na jedan energijski audit. Kroz razne primjere ćemo tehnički objasniti gdje su potencijali za uštede energije, gdje su potencijali da se uključe mjere za poboljšanje energetske efikasnosti od nultih investicija do velikih investicija. Ovo je, kad sam rekao nulte, već mjere primjenjive za općine i za sva domaćinstva i za sve građane, čemu je cilj da se uštedi energija. Evropski standardi nalažu osviješten pristup po pitanju energetske efikasnosti i zaštite životne sredine, a učešće u Delter projektu izuzetna je prilika da se za cijeli ovaj proces ostvare adekvatni uvjeti i dobro iskoriste svi raspoloživi resursi u lokalnim zajednicama.